U toku je rehabilitacija putnog pravca Čepure-Raševica, radovi se odvijaju predviđenom dinamikom. Na putnom pravcu Čepure-Raševice radit ćemo dve deonice, u toku je dakle rehabilitacija prvog dela koja je dužine oko 300 metara, vrednost radova je oko 5 miliona dinara sa PDV-om. Danas radimo dakle izravnavajući sloj asfalta, sutra se očekuje završni sloj asfalta, konkretno ovde radovi su krenuli 16. maja, rađene su dakle bankine sa leve i desne strane, takođe odrađeni su i kanali sa jedne i sa druge strane. Ono što nas očekuje u narednom periodu što se tiče rehabilitacije putnih pravaca je dakle druga deonica na ovom putnom pravcu koja će biti dužine negde oko 500 metara, a kasnije se očekuju putni pravci ka selu Šavac, zatim putni pravac Popovac-Stubica, putni pravac Mirilovac-Plana i putni pravac Striža-Donji Vidova. Ukupna vrednost dakle, svih radova na rehabilitaciji opštinskih puteva za ovu godinu je negde oko 80 miliona dinara sa PDV-om. Radove na ovom putnom pravcu izvodi Putotehna. Saobraćaj nije zatvoren, te se vozila mogu kretati jednom trakom.